Saradnja bolnice i opštine je ranih godina i ove godine bila veoma dobra, što je veoma bitno za vas. Da, svi znate da je 2013. godine počelo renoviranje, značajno renoviranje opštine bolnice Pirot posle 30 godina. To smo nastavili ove godine, zahvaljujući lokalnoj samoupravi. Nabavljena je nova ultrazvučna sonda i novi softver za aparat. Na taj način je praćenje trudnoća olakšano, a olakšane su i dijagnostičke procedure za ostale žene koje dolaze i borave na odeljenju. Takođe urađeno prvi put je renoviranje prijemne ambulante za trudnice, zahvaljujući sredstvima i značajna tehnička ulaganja u porodilištu opšte bolnice Pirot.